Dobar dan. Pratite posljednje ovo sedmično izdanje Gradiške hronike. U Republici Srpskoj sutra počinje predizborna tišina pred opšte izbore koji će biti održani u nedjelju 2. oktobra. Danas je posljednji dan predizborne kampanje, a od 7 časova na snazi je zabrana objavljivanja rezultata ispitivanja javnog mijenja do zatvaranja biračkih mjesta. Gradska izborna komisija Gradiška privodi kraju pripreme za opšte izbore. Predsjednik Gradske izborne komisije Branislav Radinović rekao je da je u Gradišci registrovano oko 55.000 birača. Ove godine, znači, to je 89 redovnih biračkih mjesta, s tim da je jedno biračko mjesto izvršena takozvana podjela, obzirom da su imali preko 1000 upisanih birača i nije bilo načina da ga po adresama rasporedimo, to je biračko mjesto u Dubravama, gdje su imali adresu Dubrave ili Dubrave BB ili tako nekako, gdje jednostavno nemate ni kućnog broja, ni ulica da ih možemo raspodijeliti, jednostavno 1050 takvih birača, tako da će tu biti, znači, dva biračka odbora, faktički dva biračka mjesta, tako da, znači, idemo realno sa 91 biračkim mjestom, odnosno 91. mjesto je ono glasačko mjesto nepotvrđenim listićima i u odsustvu, što se ono popularno kaže, što glasaju u kovertu. U kovertu, kako oni kažu, znači nepotvrđenim listićima, glasaju samo oni birači koji su se prijavili da glasaju u inostranstvu, pa se zateknu ovdje na području izborne jedinice Gradiška i oni, znači, će glasati sa tim nepotvrđenim listićem, bit će izvršena provjera i ukoliko su već glasali tamo negdje u inostranstvu, a glasaju ovdje, ona koverta iz inostranstva će se odbaciti, znači bit će priznat ovaj glas koji je dat lično u Gradišci. I druga grupa birača su ona lica koja su među vremenu, znači od 18. augusta kada je zaključen birački spisak, kada je počela štampa, kada više nije bilo tehničkih mogućnosti da se dodaju na birački spisak štampani, znači oni će se naći na tom, bit će im data mogućnost da oni imaju ličnu kartu, ali nisu u biračkom spisku i oni će moći da glasaju također nepotvrđenim listićem. Treća kategorija ne postoji, znači samo te dvije grupe birača će moći da se pojave na tom biračkom mjestu. Što se tiče ostalih sadržaja, za današnju hroniku izdvajamo. Ambasador Ruske federacije Igor Kalabuhov posjetio Gradišku. Održan 3. Gradiški sajam obrazovanja i zapošljavanja. Gradiška dobila muzičku rasvjetu. Održan koncert mješovitog gradskog hora Lira. Ambasador Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Igor Kalabuhov posjetio je danas Gradišku, gdje je u kulturnom centru otvorio izložbu Da se ne zaboravi Ruskog istorijskog društva, Fondacije Istorija otadžbine, Federalne arhivske agencije Ruske i Ministarstva inostranih poslova Rusije, te razgovarao sa zamjenikom gradonačelnika Draganom Ilićem. Istorijska izložba Da se ne zaboravi, koju je otvorio ambasador Ruske federacije u BiH Igor Kalabuhov, prikazuje zločine nacista i njihovih saučesnika protiv civilnog stanovništva Sovjetskog saveza i Europe u Drugom svjetskom ratu, a dijelom i nacističke zločine na prostoru bivše Jugoslavije. Ambasador Kalabuhov naglasio je da je ova izložba još jedan dokaz međusobne solidarnosti, zajedničke istorije i borbe ruskog i srpskog naroda za ideale pravednosti, mira i istine. Želio bih da kažem da izuzetno sam zadovoljan da budem ovdje u Gradišci, zato što, znate, ponekad ideš preko grada i ne vidiš šta je tu, a sad kad sam došao vidio sam energiju, vidio sam decu, vidio sam perspektive i ja želim puno uspeha svim u Gradišci, da budu još sretnije i da imaju dobar, fin život. Naravno, mi smo govorili za perspektive razvoja saradnje u svim domenima između Gradiške i partnerima u Ruskoj federaciji. Naravno, sad teško je prejudicirati ovaj razvoj zbog geopolitičke, geoekonomske situacije, ali mi smo sigurni da imamo svi instrumente, svi mogućnosti da ta saradnja će postati još snažnije u korist građana i Gradiške i onih u Ruskoj federaciji koji će sarađivati sa takvom lepom gradom. Inicijator organizovanja izložbe Da se ne zaboravi u Gradišci je potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Denis Šulić. Drago mi je da smo danas ovdje u Gradišci, drago mi je da danas imamo priliku da
da se još jednom upoznamo sa stradanjima naroda Sovjetskog saveza u doba nacizma i vidjet ćete kada pogledate ovu izložbu da je stradanje naroda Sovjetskog saveza identično stradanju naroda Kozara i Podkozara i to je ta veza koja je ovdje između naroda Kozara i Podkozara i naroda koji je u Ruskoj federaciji. Drago mi je da sam danas inicirao ovo, evo na kraju mandata. Dosta stvari smo uradili u ove 4 godine, ali mogu reći da sam najponosniji upravo danas. Danas kada smo Rusiju doveli u moju Gradišku, kada smo razgovarali i o privredi i o svim budućim infrastrukturnim projektima koje možemo realizovati upravo ovdje u Gradišci. Prije otvaranja izložbe ambasador Kalabuhov posjetio je i gradsku upravu Gradiška gdje je sa zamjenicom gradonačelnika Draganom Ilić razgovarao o mogućnostima jačanja sveukupne saradnje Ruske federacije i Gradiške. U jednoj toploj atmosferi razgovoru svakako upoznali smo ambasadora sa našim geografskim položajem, našim investicionim potencijalima i privrednim potencijalima, a sve u cilju razvijanja saradnje prije svega na privrednom i ekonomskom planu, a naravno a nakon toga i na kulturno-umjetničkom planu. Na izložbi u Gradiškom kulturnom centru prikazan je samo dio dokumenata njemačke komande o uspostavljanju okupacionog režima, postupanju prema ratnim zarobljenicima i civilima, sprovođenju kaznenih operacija, svjedočenja preživjelih logoraša, šokantne fotografije sa mjesta zločina. Dokumenta svjedoče o krvavom teroru, najvećim zvjerstvima i nasilju nad ženama, djecom i starcima. Dio izložbe govori o zvjerstvima trupa nacističke Njemačke na teritoriji Jugoslavije i posljeratnim suđenjima ratnim zločinima. U Gradišci je danas održan 3. sajam obrazovanja i zapošljavanja koji je organizovala gradska uprava u saradnji sa obrazovnim i drugim javnim institucijama. Na sajmu je bio prisutan 21 izlagač iz oblasti obrazovanja, privrede i akademske zajednice. Glavni cilj održavanja sajma je promocija, predstavljanje i povezivanje obrazovnih institucija, privrednih subjekata, nezaposlenih lica i učenika završnih razreda, gradiških osnovnih i srednjih škola. Također cilj je usklađivanje realnih potreba za zapošljavanje sa stručnim usavršavanjem. U našoj sredini u Gradišku kojoj se desila dobra stvar da je više faktora se pozitivno poklopilo, to je da kažem i podrška lokalne uprave, podrška privrednih preduzeća. Mi smo radili na inoviranju nastavnih planova i programa i to je dalo, da kažem, kvalitetne rezultate i kroz rad privrednog savjeta i savjeta za obrazovanje i zapošljavanje. Došli smo do dobrih nastavnih sadržaja. U saradnji sa privrednicima smo napravili, da kažem, kvalitetne nastavne planove i programe, imali podršku Ministarstva prosvete Republičkog pedagoškog zavoda. Djeca su zainteresovani u dualnom sistemu obrazovanja, dobijaju naknadu za obavljanje praktične nastave, trude se. Znači, dualni sistem obrazovanja je dobra priča za dobrog poslodavca i dobru djecu. Evo, Ministarstvo prosvete i kulture napravilo je temelje dualnog obrazovanja, tako da u Zakonu o srednjem obrazovanju i vaspitanju imamo zapravo temelje dualnog obrazovanja. Naravno da radimo na unapređenju praktične nastave kod poslodavca i Gradiška je možda svetao primjer kako funkcioniše ta saradnja između škola, privrednika i same lokalne zajednice. Ono što moram da istaknem i da pohvalim saradnju lokalne zajednice sa Ministarstvom prosvete i kulture, sa školama i sa privrednicima. Dakle, ovo je primjer kako i druge lokalne zajednice mogu da slijede. Sajam je veoma značajan i za gradiške privrednike koji na ovaj način mogu doći u interakciju sa ljudima koji traže posao i da ovom prilikom predstave koja su im potrebna zanimanja. Fali nam možda tapetarskog kadra gdje u tehničkoj školi ne postoji smjer kao tapeta, što je nama osnovna ipak djelatnost. Kako to prevazići i kako obezbjeđujete tapetare? Interno obrazovanje, interno školovanje, edukacija, raznorazne, seminari, svakodnevni rad sa tim ljudima, dokvalifikacija, da kažem. I ono što je bitno ovdje za naglasiti jeste da poljoprivredu danas više ne treba posmatrati kao oblast koja je možda malo zaostalija u odnosu na druge grane privrede. Poljoprivreda, odnosno kompanije koje rade u agrarnom sektoru, definitivno hvataju korak sa naukom i tehnologijom i nama trebaju visoko profilirani, znači radnici skoro svih vrsta zanimanja. Što se tiče drugog cilja našeg nastupa i učešća u ovom skupu,
on je, da kažem, više nekog lobističkog smisla, u smislu da danas ostvarimo interakciju sa obrazovnim i naučno-istraživačkim institucijama koje su ovdje prisutne, kako bismo im dali input s naše strane, kakvi nam u stvari radnici trebaju za budućnost. Iz Privredne komore kažu da su posvećeni dualnom obrazovanju i da su imali obuku mentora koji su zaduženi za provođenje praktične nastave u preduzećima. Privredna komora odavno ukazuje na problem kada je u pitanju, da kažem, kad su u pitanju obrazovni profili koji se obrazuju, a nisu baš uvijek u skladu sa potrebama privrede. Međutim, moram reći da je u zadnje vrijeme iskorak napravljen. Sporo to ide u odnosu na naše želje i potrebe privrede, ali jednostavno u ovoj fazi moramo pokazati strpljenje, jer je to jedan dugotrajan proces koji će tek na duge staze dati prave efekte. Gradiška je u segmentu povezivanja obrazovnih sistema i privrede dobar primjer drugim gradovima i opštinama u Republici Srpskoj. Mogu slobodno reći da smo preteče na ovom planu, jer smo na jednom mjestu, znači, sjedinili i obrazovni proces i tržište rada i same učenike koji će danas sutra po završetku srednje, odnosno osnovne škole, izabrati adekvatnu srednju školu, odnosno fakultet gdje će se dalje obrazovati, a oni koji neće studirati svakako će naći poslodavca, odnosno onu branšu koju će se dokazati kao vrijedni radnici. Sa partnerima, donatorima, ulažete značajna sredstva u rekonstrukcije školskih objekata? Jeste, kroz međunarodne projekte osavremenjavamo kabinete praktične nastave, prije svega kada je u pitanju tehnička škola Gradiška, gdje je uloženo preko 1,5 milijuna maraka, što od domaćih međunarodnih donatora, ali jedan dio sredstava iz budžeta grada Gradiška. A inače, grad Gradiška iz budžeta za unapređenje obrazovanja izdvaja negdje oko 2,8 miliona maraka godišnje. Na sajmu su bili i predstavnici Razvojne agencije Gradiška, koja je predstavila prvi digitalni inovativni hub putem kojeg mladi ljudi mogu da prošire svoje biznise. Agencija je također putem projekta Gradiška grad drveta učinila veliki iskorak. I evo upravo ovo što mi sad vidimo ovdje, ova stolica i klupa su prvi proizvodi koji su nastali u okviru toga projekta i mi smo jako ponosni na to. Ono što je isto jako važno, mi pružamo usluge nekih 5 glavnih oblasti, dakle pored samog dizajna, kreiranja, izrade tekstilne dokumentacije tih proizvoda, nudimo i profesionalno fotografisanje, 3D modelovanje i rendering, odnosno 3D skeniranje. Moramo se pohvaliti da mi pružamo podršku i privrednicima iz područja cijele Bosne i Hercegovine. Na sajmu se prvi put kao izlagač predstavio i Banjalučki univerzitet. Veliko nam je zadovoljstvo što smo ovdje i ovom prilikom želim da se zahvalim organizatorima koji su nas pozvali da uzmemo aktivno učešće na sajmu. Inače, cilj naših odlazaka na sajmove jeste promocija svega onog dobrog što nudi Univerzitet u Banja Luci studentima prvog, drugog i trećeg ciklusa studija, kako bi što više budućih studenata iz Republike Srpske, regiona i šire ponijeli indeks našeg univerziteta, a u konačnici postali alumnisti Univerziteta u Banja Luci. U okviru sajma organizovane su i 3 panel diskusije na teme uloga obrazovanja u savremenim društvenim i ekonomskim procesima, savremene informacione tehnologije i digitalizacija u funkciji razvoja privrede te uloga dijaspore u razvoju lokalnih zajednica. U mjesnoj zajednici Turjak, zaseok Borkovići, juče je svečano puštena u upotrebu novo asfaltirana dionica puta u dužini od 1020 metara vrijednosti 131.000 konvertibilnih maraka. Zamjenik gradonačelnika Gradiške Dragana Ilić navela je da je u ovoj mjesnoj zajednici u ovoj godini asfaltirano više od 2,5 km puta, vrijednosti oko 352.000 konvertibilnih maraka. Svakako potrebe mjesnih zajednica pa i mjesne zajednice Turjak su raznovrsne i velike. Nastojimo one njihove ideje pretvoriti i realizovati ih, ali jedan od bitnih projekata jeste i projekat jačanja uloga mjesnih zajednica u kom je uvrštena i ova mjesna zajednica i uskoro ćemo na tenderu izabrati dobavljača radova za rekonstrukciju društvenog doma. Mještanin Nenad Mirjanić istakao je da je pomenuta dionica puta značajna za sve mještane, prvenstveno poljoprivredne proizvođače, jer povezuje Turjak sa dijelom Jurkovice. Grad Gradiška, odnosno gradonačelnik gospodin naš Zoran Radić je prepoznao potrebe mjesne zajednice Turjak, odnosno zaseok Borković u dijelu Trnovca, koji povezuje ovaj dio puta
povezuje sa dijelom Jurkovice, tako da je izuzetno značajan za poljoprivredni proizvođač. Ovo je jedna stvar, jedna dodatna uslov za opstanak ovih ljudi na ovom selu da se bave sa proizvodnjom, jednu veliku motivaciju. Tako da smo neizmjerno zahvalni. Ovo nije što je rekla pomoćnica gradonačelnika, ove godine to nije jedini put. Mi smo na području Turjaka, već drugi asfalt otvaramo u nekakve dužine preko 2,5 km. Tako da su to izuzetno veliki investicioni radovi, s obzirom na ovo teškim godinama, kakva je uslovi inače svjetske krize. Tokom ove godine u ruralnim područjima Gradiške rekonstruisano je i asfaltirano više od 10 km puteva. Osim izgradnje više od 10 km asfaltnih puteva u seoskim, ruralnim, mjesnim zajednicama na području Gradiške, gradska uprava je u potpunosti realizovala program rekonstrukcije gradskih ulica za ovu godinu. Jedna od njih je i ulica Bogdana Gligića u naselju Senjak dužine 231 metar. To je ulica, kako kažu građevinci, u punom profilu, što znači da ima i kolovoz, i pješačku stazu, i zelenu površinu, i odvodnju oborinske vode, tako da je ovo stvarno jedna od najljepših ulica u Gradišci. Izrađena je ovdje pored zgrada neprofitnog socijalnog stanovanja. Mi smo se prijavili na konkurs Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH za izgradnju ove infrastrukture. Vrijednost projekta je 250.000 maraka, grad je učestvovao sa 200.000, a ministarstvo sa 45.000. Pošto smo ovdje dobili dvije nove zgrade za izbjegla raseljena lica i za socijalne kategorije, tako da ljudi su očekivali i pošto je grad Gradiška uzeo učešće u projektu za izbjegla raseljena lica, za izgradnju komunalne infrastrukture, Tako da će dobro doći svima, ne samo ovim zgradama, nego i ova ulica dalje proširuje, širit će se dolje prema Pikolu, tako i povezivaće i ove ulice, tako da je to baš ono za građane mjesne zajednice Senjak veoma lijepo što se ovdje to odradilo kod nas. . 29. septembar obilježava se kao Svjetski dan srca sa ciljem da informiše i upozori ljude širom svijeta da su kardiovaskularne bolesti vodeći uzrok smrti koji oduzima 17,9 miliona života svake godine. Povodom obilježavanja ovogodišnjeg Dana srca, ljekari iz Doma zdravlja Gradiška organizovali su mjerenje krvnog pritiska i upoznali građane sa uzročnicima kardiovaskularnih bolesti. Stres sve više postaje dio svakodnevnog života. Velika je vjerovatnoća da samo čitanje vijesti na telefonu može biti dovoljno da srce počne da nam lupa, i to ne na dobar način. Stres je naročito prisutan kod novinara, političara, ali i kod drugih zanimanja. Na 3. sajmu obrazovanja i zapošljavanja grada Gradiška, predstavnici Doma zdravlja Gradiška političarima su izmjerili krvni pritisak. Obilježava se Svjetski dan srca. Tim povodom mjerili ste pritisak. Kakav vam je pritisak? Pa kažu da mi je dobar pritisak. Inače sam dobro mi davalac krvi. Svaka 3 mjeseca pokušavam da držim kontinuitet davanja krvi. Evo sada poslije izborne kampanje koja je bila naporna, uzet ću sebi još sigurno 7-8 dana odmora, onda po 29. put dati krv. Naravno, živimo u urbanom vremenu. Često nemamo vremena da brinemo za sebe, za svoje zdravlje, ali ipak mislim da upravo zbog toga i zbog naših porodica, mi koji se bavimo i stresnim poslovima, trebamo naći način kako da taj stres na najbolji način izbacimo iz sebe. 110 sa 80, tako da možemo reći da je otprilike dobar. Znate kako, odgovoran je jako posao načelnika financija, naravno mi to završavamo sve kako treba u skladu sa zakonom, svim propisima. Što se tiče samog političkog aktivizma, to iziskuje jako puno vremena, napora, ali mi mlađija generacija opet sve to stižemo po uzoru na naše starije i kolege i starije političare. Evo, izmjerili ste krvni pritisak, da li je sve u redu? Sve u redu, 130, 80, ne može biti bolje. Niko vam nije digao pritisak? Nije, ma što, ovo je baš jedna prekrasna manifestacija. Bavite se stresnim poslom. Kako se rješavate stresa da ne utiče na vaš krvni pritisak? Živim na selu, bavim se muzikom, ne konzumiram alkohol i uživam.
Brojni su uzročnici nastanka kardiovaskularnih bolesti, od pušenja, dijabetesa, visokog krvnog pritiska i gojaznosti do zagađenja vazduha. Zato je Svjetski dan srca prilika da svi zastanu i razmisle kako mogu da doprinesu boljem zdravlju kardiovaskularnog sistema kako za sebe, tako i za svako srce koje kuca. Srce je jedan od najbitnijih naravno organa i značajno je da mi brinemo o njemu svaki dan. Ne samo tog dana. Taj dan se naravno posebno pokušavamo na stanovništvu i građanstvu da skrenemo pažnju koliko je bitno da paze na svoje srce. Koji su načini da bi vi, da kažem, prevenirali, to je poboljšali svoje zdravlje i da bi sačuvali svoje srce? Znači, prije svega, izbjegavati stresne situacije. Naravno, fizička aktivnost je vrlo bitna, ishrana, o kojoj naravno svi mi, da kažem, vodimo malo računa. Pobjeda nad kardiovaskularnim bolestima je bitna za svako kucajuće srce, jer su kardiovaskularne bolesti i dalje ubica broj jedan među svim uzrocima smrti u svijetu. Poruke koje se upućuju na Svjetski dan srca trebaju doći do što većeg broja ljudi kako bi se zajednički usmjerili na postizanju kardiovaskularnog zdravlja za svako srce. Komunalno preduzeće Gradska čistoća Gradiška postavilo je muzičku rasvjetu na platovu ispred osnovne muzičke škole Branko Smiljanić. Rasvjeta je postavljena uz pomoć gradske uprave i ustanova kulture. Pa od ideje do realizacije je proteklo nešto malo manje od godinu dana. Tačnije krajem prošle godine smo napravili plan uređenja grada za ovu 2022. godinu i evo danas stvarno smo zadovoljni i sretni što smo ovo uspjeli realizovati. Ta naša muzička rasvjeta mislim da će biti našim sugrađanima također jedan, da kažemo, kutak u gradu gdje će moći da provode vrijeme, ali sve i za sve one koji dolaze, prolaze u Gradišku i za turiste, i jedno mjesto mislim da će ostati za građane Gradiške i za sve ostale prepoznatljivo mjesto grada Gradiške. Muzička rasvjeta nalazi se ispred muzičke škole, ispred kulturnog centra, zavičajnog muzeja, dakle u fokusu ustanova kulture. Pa jeste, mi smo imali i anketu gdje smo naše sugrađane pitali gdje da postavimo ovu muzičku rasvjetu, mada smo mi priželjkivali ovo mjesto i na kraju smo sa odjeljenjem Gradske uprave grada Gradiška dobili ovo mjesto i tako da se nadamo da će služiti svrsi. Kakve su prve reakcije? Pa građani evo već nam ovdje prilaze i svi su zadovoljni i tako nadam se da će tako i ostati. Daju nove ideje? Pa daju, uvijek ideja ima, tako da imamo još jednu ideju da postavimo još jednu klupu, tako da će kroz nekih desetak dana još jedna klupa biti ovdje u ovom redu. Mješoviti gradski hor Lira održao je sinoć godišnji koncert u Velikoj sali kulturnog centra. Mješoviti gradski hor Lira održao je sinoć godišnji koncert u Velikoj sali kulturnog centra. Uz pomoć prijatelja horova osnovnih škola Vasa Čubrilović i Danilo Borković i osnovne muzičke škole Branko Smiljanić, posjetioci su mogli da uživaju u repertuaru koji je obuhvatao obrade velikih pop i rock hitova. Dirigent hora Mirjam Marković istakla je gostujući u jutarnjem programu naše televizije da je ovaj koncert kruna sezone u kojoj je Lira osvojila značajna priznanja na horskim svečanostima u Bijeljini i Nišu. Reakcije su odlične, što se tiče, javljaju se i roditelji i generalno je publika odreagovala direktno na nastupu. Nakon svake pjesme je bio gromoglasan aplauz. Naravno, najveće oduševljenje je izazvalo mnogo ove dječice na ove bini i omladine i naš hor. Dakle, to je bila, čini mi se da je bilo 200 učesnika, a i publika je zaista se odazvala koncertu, mislim da je bilo oko 650 ljudi da je bilo u sali. Tako da zaista jedan horski spektakl. Kao rijetko kad ispunjena velika sala kulturnog centra, sinoć se uvjerila u neponovljivu moć horskog pjevanja. U horu Lira se uz ogromno zadovoljstvo koncertom nadaju da će on istovremeno biti posticaj građanima svih generacija da se prijave na stalno otvoreni konkurs za nove članove. U Hronici donosimo i najavu fudbalskih utakmica za vikend.
Fudbaleri Gradiške Kozare sutra u 15.30 časova u goste dočekuju ekipu Tekstilac iz Dervente u 10. kolu Prve lige Republike Srpske. Tekstilac i Kozara trenutno imaju isti broj bodova, iako je Tekstilac jedno mjesto ispred Kozare zbog bolje gol razlike. U okviru 9. kola druge lige Grupa Zapad, sutra će u 15.30 časova Jedinstvo i Žeravice dočekati BSK iz Banja Luke, dok Dubrave sutra u istom terminu u goste idu ekipi Čelinac iz Čelinca. U 8. kolu regionalne lige Zapad, sutra u 15.30 časova, Lijevči iz Nove Topole gostuju Grbavcima kod ekipe 13 Kojevki, dok u istom terminu Sloga Dipo iz Gornjih Pogradaca igraju u gostima Koslavena iz Dobrljina. Sutra će se također odigrati utakmice 7. kola područne lige Gradiške. Sve utakmice će biti odigrane u 16 časova, a sastaju se Porac iz Maglajana protiv Laminaca, Župa protiv Omladinca, Biseri protiv Bratstva iz Kozinaca, Borac iz Mašića protiv Obradovca, Borac iz Šibovske protiv Potkozarja, Torpedo protiv Mladi Krajišnik i Kozara iz Turjaka protiv Poleta. Utakmice Gradske lige Gradiške su zakazane za idući vikend 8. i 9. oktobra. Nakon sporta, za kraj današnje hronike, vremenska prognoza. Sutra se očekuje promjenjivo oblačno vrijeme u sunčane periode i toplo. Biće pretežno suvo, a sredinom dana i tokom popodneva mogući su kratkotrajni pljuskovi. Minimalna temperatura vazduha kretaće se oko 15, a maksimalna dnevna oko 27 stepeni. U nedjelju se očekuje prijatno toplo vrijeme u sunčane periode i umjerenu oblačnost. To bi bilo sve za ovo izdanje Gradiške hronike. Hvala vam na pažnji i ugodan vikend.